Sva grla se nalaze unutar start mašine, trka je puštena, spušten crveni barjak, spušten beli, najlošije startuje i već nekoliko korbača opomene dobija Sona Kaj. Na čelu ove trke je Ankara Srb, Arkana Srb, Kipku ili Ankara Srb, Kipku ili na trećoj poziciji, na treću poziciju izbija, trebalo bi da je to Feli, na četvrtoj poziciji Tramp Trlić. Trku vodi Ankara Srb, Ankara Srb, Feli, iznutra je... Kroz sredinu ide Kip Quilly, iznutra Tram Trlić, potom Sona Kaj pa Ride or Die. Sona Kaj je nadomestila veliki zaostatak po startu ove trke, uspela da uhvati priključak, ali i dalje dobija jako mnogo batina od svog jakača. Tamo je Kip Quilly otpala na petu, četvrtu poziciju, bičeve korbače opomene dobija Tram Trlić da se upali i to izgleda pali, izbija na drugu poziciju, trku vodi Ankara Srb. Ankara Srb vodi ovo nadmetanje, druga pozicija za Trampa Trlića. Na trećoj poziciji galopira Feli. Feli se zakačila sa Trampom Trlićem. Četvrta pozicija, Kip Quilly, Ankara Srb će lako dobiti ovo nadmetanje. Nijotkuda stiže tamo Kip Quilly i zagorčaće život u borbi za drugoj poziciji Trampu Trliću i Feli. Trku će dobiti Ankara druga, Kip Quilly, treća pozicija Tramp Trlić, četvrta pozicija Feli, peta pozicija Sona Kaj, šesta pozicija Rajdoj Daj.